I počne gledati YouTube kanale Zenge TV, a dobro došli u polufinale Njemačkog, u četvrtfinale Njemačkog kupa u penalima. Prvi meč igramo Schalke između Werdera iz Bremena. A drugi meč igramo između Kelna i Ingolstadta. Pa ćemo vidjeti ko će to uzeti i proći u naravno u polufinale. Ima. Čerzer. <Čezer. laughs> Dan, verano, kiša, nek bude kiša padala, kiša padala u Schalke, a u Schalke Arena. Prvi šuta Untelar, siguran, jedan uvodi Schalke. Mahen. Gorecka, siguran, 2-0 uvodi Schalke. Gorecka je to trefa. Junuzović bez Reicha. 2-1. Pomoting 3-1 zešava. Hajrović. Promašaj Hajrović 3-1. Ko je? Šnof. Šrof siguran. I Schalke u puf na Njemačkog kupa. Schalke. To je bilo za ovu sve utakmicu. Vidimo se na internetu. Kelningov.